Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate Dnevnik na početku vesti dana. Još jedno hapšenje na severu Kosova i Metohije. U Leposaviću je uhapšen Nebojša Virijević zbog navodnih pretnji zameniku ministra za zajednice i povratak u vladi u Prištini Radojici Radomiroviću. Njegov branilac, advokat Nebojša Vlajić, navodi da je optužba izvučena iz slučaja i da se ne zna na koji je način prećeno vladinom službeniku. Sa Vlajićem je razgovarao Andrija Igić. Andrija, šta još advokat kaže o najnovijem slučaju hapšenja na severu? Vlajić kaže da je... Da se sa ideje o Velikoj Albaniji staroj više od veka prešlo sa reči na dela posle posete Kurtija Tetovu i Skoplju, ocenjuju i analitičari i zvaničnici u Beogradu. Iz Skoplja poruka da je poseta pogoršala odnose Makedonaca i Albanaca u toj državi. Tri osobe uhapšene su u Prištini, među kojima su i dva službenika Ministarstva trgovine i industrije zbog sumnje da su učinili krivična dela zloupotreba službene dužnosti i pružanje pomoći u izvršenju krivičnog dela. U akciji Brisel razmatra odluku vlade u Prištini da oduzme licencu kompanije MTS DOO. Predsjednici Sjedinjenih država, Japana i Južne Koreje počeli su summit u Camp Davidu koji bi trebalo da... Bivši austrijski kancelar Sebastian Kurz optužen je da je pred parlamentom lažno svedočio. Objavljena je nova cena goriva na pumpama u Srbiji u narednih 7. U Šapcu, Kragujevcu i Jagodini održani su protesti poslog. Odbojkašice Srbije pobedom su startovale na Evropi. Bilo je danas na zapadu i jugozapadu pljuskova, najviše na području Sjenice, za jedan sat više od 40 litera po kvadratu. Biljana, kada se vraća leto? Ivanka, već sutra popodne raste vazdušni pritisak, pa će narednih 7 dana biti sunčano i ponovo veoma toplo vreme. Ciklon koji se sada premešta iz srednjeg Jadrana ka južnom, sutra će donositi oblake Vojvodini i zapadu Srbije i tamo će, vidimo, biti kiše i pljuskova, dok će na istoku veći deo dana biti sunčano i toplo. Nema bitnije promene u temperaturnom polju i dalje iznad naše zemlje ova umereno topla vazdušna masa. Sutra jutarnja temperatura od 16 do 21 stepen, najviše dnevno od 28 do 33. Na području glavnog grada, u pojedinim delovima grada, u jutarnjim satima može biti slabe kiše, zatim periodi sunčanog vremena i najviša dnevna temperatura 31 stepen.
Do sljedećeg dnevnika gledajte serije Radio Mileva i Porodično blago i film Meksikanac. Hvala na pažnji i prijatno večer.